الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، nakon zahvale uzvišenom Allahu dželle šanu i salavata na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Allahovom voljom i uz Allahovu pomoć nastavljamo sa našim planom i programom i na redu je tema slijedjenje sunneta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve selleme i 28. hadis po redu Nevavije u zbirci 40 Nevavijih hadisa. Zahvaljujem Allahu dželle šanu koji nam je svojim nijemetom i svojim rahmetom prema nama olakšao, omogućio i u srca želju usadio za trošenjem svoje mladosti i svog vremena na putu njegove pokornosti i na putu izučavanja ove vjere, izučavanja njegovog govora, izučavanja sunneta posljednjeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Ed dunja mel'une
mel'unun ma fiha illa zikrallahi wa ma wala. Dunjaluk je proklet. I prokleto je sve ono što je na njemu osim zikrullaha, veličanja Allaha Đelešanu i ono što uz njeg ide, ono što je njemu slično, znači od ibadeta i pokolnosti uzvišenom Allahu Đelešanu. Govoreći nam jednu jasnu stvar da je Allahu rahmet veliki prema svakome onome kome Allah omogući i olakša put pokornosti njemu subhanahu wa ta'ala, a poviš toga put izučavanja Islama, izučavanja ove plemenite vjere, kako bi uspjeli saznati, naučiti koji je najbolji način i koji je ispravan način da se njemu subhanahu wa ta'ala približimo. Zato islamski učenjaci kažu da je od znakova da Allah Đelešanuhu želi svom robu dobro i to da ga iskoristi u pokornosti njemu. Da ga iskoristi u pokornosti njemu. Da ga iskoristi u službi ove vjere, u njenom učenju, praktikovanju i prenošenju drugima. I to je blago koje se samo nagomilava iz dana u dan sve više i više. Investicija koja nikad ne propada, nego se samo povećava i gomila. Zato islamski učenjaci, pojašnjavajući greške pojedinih koji praktikuju da uče Jasin, uče Fatihu Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kažu nema potrebe, jer indirektno praktikujući islam mi dajemo svoje sevape ili povećavamo knjigu dobrih djela našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je on uzrok svakog dobra u ovom ummetu. Pa tako svako dobro koje neko praktikuje da učini i uradi, savjetuje, prenese, od svega toga ide i nagrada njemu sallallahu alejhi ve sellem. I tako onaj koji provede svoje vrijeme i svoj život u podučavanju hajra, njegov trud se samo uveličava. I koga god podučimo nečemu, za svako njegovo praktikovanje toga i nama je nagrada. I kad on nekog poduči drugog, opet nama nagrada. I kad neko drugi poduči nekog drugog, opet nama udio ide od toga. Što znači da se iz dana u dan investicija u koju smo uložili svoj trud, svoje vrijeme, svoje zdravlje, svoju mladost, samo raste. Nikad ne propada. I zato, alhamdulillah, Allahov nijemet, kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem za određene stvari i fadilete, zalike fadlullah yuti man yasha. To je Allahov fadilet, dobrota. On kome hoće daruje određene svoje dobrote i fadilete. I hvala Allahu kad nas je Allah dželešanu izabrao od ostali da budemo mi sudionici u tom fadiletu. I ovaj hadis u sebi nosi nekoliko pouka i poruka. Hadis prenosi Ebu Nuđej Al-Irbad ibn Sarije radijallahu anhu qal: Wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam mev'izatem vajilet minha l'kulub. Kaže, nasihatio nas je ili održao nam je
poslanik sallallahu alejhi ve selleme govor od kojih su srca zadrtala. Wa zarifat minha al'uyun. Fa qulna ya rasul Allah. I oči orosile suzama, pa smo rekli Allahov poslanice: كأنها موضعة موضعة مودعين فأوصنا. Kaže kao da je to govor onog koji nas ostavlja, koji se oprašta sa nama. Kao znači da nam posljednji put vaziš, pa nam oporuči nešto. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Qal usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abd." Kaže, oporučujem vam bogobojaznost i poslušnost i pokornost, pa makar vam vaš vladar ili vaš pretpostavljeni bio rob. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di. I uistinu, kaže, oni koji budu živjeli poslije od vas, oni koji ostanu, vidjet će mnoga razilaženja. Pa na vama je da se držite mog sunneta i sunneta prakse ispravnih halifa, kulefa rašidun, koji će dolaziti poslije mene. Abdu alaiha bin nevađir. Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalale. I kaže, klonite se novi stvari, novotarija, jer svaka novotarija je dalalet, zabuda. Hadis prenosi Ebu Davud i kaže da je hadis hasanun sahih. A mi smo već pojašnjavali šta znači kod uleme hasanun sahih, odnosno kod Tirmizija rahmetullah. Ja sam ovdje pitova, je to isto kao i bid'a. U jezičkom značenju približno je značenje, jer i bida znači nešto od ibteda, nešto novo, i muhdet je nešto što je nešto proizvedeno iz ničega, odnosno nešto novo kao doneseno. Razumiješ? Jezička značenja su približna. Možda ima neki nijansi. Vi ćete naći, recimo, u riječnicima da mnogi izrazi se prenosi ili isto prevode, međutim ima određenih nijansi u značenju. U suštini isto je značenje, međutim ovdje, pošto bida se često puta spominje u hadisima kao bida, misli se na znači novotariju u vjeri, pojašnjava se kao znači da je muhdesat, te nove stvari, da su novotarija. Znači otprilike značenje isto, nije nešto jasno. Znači, hoće da se kaže da je nova stvar koja je donesena u vjeru bida, jer je bida novotarija malo bliži izraz, malo jasniji izraz. Jer nekom kad kažeš muhdes, nešto novo, možda ne zvuči, znači ko kad mu kažeš bida. Znaš, kao da se pojašnjava šta je muhdes. Približno znači isto značenje, samo je jedan vid pojašnjenja, malo približavanja značenja same te riječi i na što se aludira u hadisu, odnosno onome što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U ovom hadisu imamo nekoliko izreka i nekoliko savjeta Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ćemo krenuti kao što nam je jadet, odnosno što je jadet islamskih učenjaka, da dio po dio pojašnjavamo i napominjem ono što su islamski učenjaci naveli od pojašnjenja i značenja i pouka ovog hadisa. Na samom početku Ebu Nuđejh, prenosioc ili ravija ove predaje, opisuje nam stanje u kojem su se oni zatekli kada im je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme vazio.
Znači jednu posebnu situaciju, malo drugačiju od obične. Prije svega, vidimo znači da je bilo dadeta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ponekad vazi ili drži nasihate, pouke, dersi muslimanima. Jer je i ovdje napomenuto da je znači održao govor ili nasihat ili vaz. I tu praksu su uzeli ashabi posle njega sallallahu alejhi ve sellem, onda posle njih generacije, tako ostalo je u adetu i utemeljeno znači praksom Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se održavaju znači vazovi, predavanja i tako dalje, kako bi se na jedan način muslimani upućivali, savjetovali i tako dalje. Međutim, to nije bila česta praksa, iako je bila znači redovna, nije bila toliko česta, što nam pojašnjava slučaj Ibn Mas'uda radijallahu anhu, koji je također bio jedan od učenijih ashaba, imao je svoje halke, znači svoje termine kad bi držao vaz, nasihat, ders i tako dalje. Pa su muslimani tražili od njega da to malo učesti, znači da bude češće to. Međutim, on im kaže, ništa me od toga ne sprečava osim da se ne bojim da će vam to preći u dosadu. Znači, ako budem često puta vazio, govorio, bojim se da će vam ti vazovi preći u dosadu. Znači, pa i nećete sigurno pridavati toliko pažnji koliko bi trebali. Ova predaja kod Buhari i Muslima. Također, znači, preneseno je i oni su rekli da je čak i praksa poslanika selem nije bila, znači, da često drži vazove, da često puta nasihati, nego znači s vremena na vrijeme, znači bila je praksa da se malo nasihati. I tako Kur'an napominje wa'idhuhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, kaže znači naredba, opominji ih vazovima i znači govori im jasnim sadržajnim govorom. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, pozivaj na put svoga gospodara sa mudrošću, sa lijepom opomenom, savjetom, vazom i tako dalje. Što pojašnjava i govori, znači i pouka ovih ajeta, jeste da retorika ili lijepo izražavanje u toku nasihata i predavanja ima svoje mjesto. Znači daje vrijednost govoru. Kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Inne min al-bayan la-sihra." Da od govora nešto, znači da je govor, dobar govor ili ja govor, poput sihra. Znači obrne čovjeka, jednostavno promijeni ga iz stanja u stanje, ukoliko znači je dobar govor, jak, sažet, jasan i tako dalje, znači kao poput sihra, da čovjeka jednostavno obmani. A ovdje se kaže, وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Belig znači nešto jako, nešto posebno, znači retorički izražajno, znači lijep govor, ja govor, misli se, na to se aludira u ajetu kojeg smo spomenuli, znači sura An-Nisa 125. ajet. I praksa Allaha poslanika selam, kako se spominje u mnogim predajama, da kada bi nasijehatio i kada bi držao govore, da bi se nekad njegovo lice znalo zacrveniti. Znači koliko je taj govor živio jednostavno s onim što govori, svojim riječima i svojim izgledom je govorio o zbiljnosti onoga što pojašnjava. Tako da su čak govorili, kaže, kao da opominje taj narod od vojske koja će doći sad, koja će im sad napast. Znači kao da pre bitku nasijati ljude, opominje da će doći sada vojska, da će ih znači boriti protiv njih, da će im, šta ja znam, da će se desiti boj, tako dalje. Tako je izgledao, dok bi u običnom, odnosno u svakodnevnom životu sa muslimanima bio nasmijan, otvorena lica, otvorene prsa, široko grudan i tako dalje. Dok bi, znači, kad bi nasihati opominjao sa jakim govorom, lijepim govorom, izražajnim govorom i osjećanjima, znači, govorio bi i davo vrijednost svom govoru, što sigurno ima
razloga je što ima, što daje veću vrijednost samom govoru ili nasihatu koji se želi kazati. Jer sigurno ne može se osjetiti vrijednost ili na jedan način ozbiljnost određenog govora i nasihata, kao što se recimo, kao što sam lično prisustvovao nekad, da recimo probni dersovi, gdje na probnom dersu se govori o nekim stanjima džehennema ili nekim stvarima vezan za džehennem i predavač se smije, ono, eto, kao nasmijan malo, ono, eto, kako rekao Adnan Psult, sa ono, o džehennemu kad se govori, zna se kakav izražaj lica, zna se kako se taj govor osjeća, zna se o čemu se govori. Znači, treba izraz lica da govori o onoj temi koja se pojašnjava, o kojoj se govori. Potom kaže ashab Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, tako nam je, znači, važio poslanik sallallahu alejhi ve sellem riječito, tako osjećajno, kaže da su nam zadrhtala naša srca i orosile naše oči suzama. I te dvije osobine i Kur'an spominje kao osobine mu'mina. Kaže, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Kaže, vjernici su oni koji kada se Allahu ime spomeni, njihova srca zatrepere. Zatrepere im srca, znači pri osjećaju, pri spomenu Allahovog imena. Znači, sura Al-Anfal. Potom, od osobina koje spominje ovdje ashab, da su im suze, da su im, znači, oči orosile suzama, kako se spominje, znači, u drugom ajetu sure Al-Maide, وَإِذَا سَمِيُوا إِلَّا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ. Kaže, kad bi čuli ono što se objavljivalo poslaniku, vidio bi da njihove oči su, znači, pokvašene, ili vidio bi suze na njihovim očima, znači, od one istine koju su čuli. To su, znači, dvije osobine, vjerničke i mu'minske osobine, da kada se veliča Allah, kada se Allahu ime spominje, da srca zatrepere i oči orosi. I takve situacije su prenesene kako od ashaba, radijallahu, tako, znači, od selefa saliha. I na tome su se zadržavali. Što znači da pravljenje scena u zikrovima, u veličanju Allaha i tako dalje, je suprotno praksi, znači ashaba, praksi Allaha poslanika, ashaba i selefu salih. Ashabi, radijallahu anhu, od njih je prenešeno da bi učeći Kur'an, da bi u pojedinim situacijama, znači, plakali i pustili suzu i oči bi, znači, orosile. Međutim, praviti scene, grimase, uzvike i tako dalje, nije bila njihova praksa. Što znači da je to praksa prijašnjih generacija. Prenosi se pojedini slučajevi od pojedinih selefa salih. Od pojedinih. Međutim, to ne znači da je to, znači, sve što je preneseno, da kažemo da ima potvrdu. Znači, ili da uistinu može se desiti da su bili na stepenu takve bogobojaze da bi nekad od straha, znači, malo te ne izgubili svijet, salam i tako dalje. Međutim, osnova je da se od ibadeta, od učenja Kur'ana, od namaza i tako dalje ne pravi scene. Upitali su Esmu, ćerku Ebu Bekra radijallahu anha, o takvim ljudima, znači, koji su pravili scene prilikom zikrova, prilikom znači ibadeta, pa je ona rekla da Kur'an vjernike opisuje, znači, kad se veliča Allah i kad se uči njegovo ime, kaže, takšeiru džuludu ladina jahšavna rabbom, kaže, njihova se koža ježi od onog što čuju. Nigdje nije rečeno da cijepaju odjeću, da vrište, da skaču, da upadaju, da ovako, da onako, nego takšeiru džuludu ladina jahšavna rabbom, znači, samo šta, naježi im se njihova koža od onog što čuju od riječi svoga gospodara. Također prenosi se jedan od slučajeva selefu saliha, da je u toku predavanja jedan od slušalaca, znači, malo
izražajniji uzdahnuo. Pa su mu rekli, ako je to što si uradio iskreno radi Allaha, znači iz bogobojaznosti, otkrio si se, znači otkrio si svoje dobro djelo. A ako je to iz nekog drugog razloga, znači nije čisto ime Allah Žešanu, onda je si uradio rija, odnosno ono što si uradio smatra se od dijaloga, da bi se, znači istakao, da bi se istakao među ljudima. I vrijednost nasihata ili cilj nasihata je u svakom slučaju jeste da se ljudi postaknu na činjenje dobra ili na određeno dobro djelo, a ne da bude sav cilj ko će više ljudi rasplakati ili ko će više napraviti tužniju situaciju na svom predavanju. Ne. Svrha i cilj predavanja jeste slušaoce nagovoriti na dobro djelo. Tu je cilj predavanja. Da nagovorimo one koji slušaju na određeno dobro djelo koje želimo da objasnimo ili da odgovorimo od harama ili da nagovorimo na činjenje dobrih djela. Iz nesvatanja cilja nasihata i propisivanja nasihata javlja se pogrešan pristup određenim predavanjima ili svatanju samog, gdje se recimo hamaska predavanja sa tekbirima, sa ovako, sa onako udarnome, jel, daje važnost, pa makar i ne bila neka korist. Zato često puta mnogi pale hikaje, priče. Ono, priča se, bio onaj, bio ovaj, bio ovako, desnom se onako, on jadnik, ovako, onako, i oni se malo isplaču i gotovo. Pouke nikakve, propisa nikakvog, praksi ništa. I zato pale hikaje, priče, situacije. Ne. Mudrost i svrha toga. I kad dolaziš, jeste da uzmeš korist, neku praktičnu korist koju treba da primjeniš. A ne da se naslušaš nekih stvari, nekih pričica, mašala, ovako, onako i gotovo. I zato nekad kad se izađe sa određenim predavanjem, kaže se, pa eto, nije nešto. A možda je napomenuto i pojašnjeno desetine propisa. I pojašnjen jedan bitan propis za njegov život ili tako dalje i tako dalje. Također pristupanje svakom ibadetu ili svakom dijelu treba nastojati da se pristupi kako je i opisano ovdje u hadisu, kao onoga koji ima zadnju priliku da tako nešto uradi. Jer kaže ashabi, kao da nam Allah poslaniče, znači držiš govor onoga koji se oprašta od nas. Znači tako je jezgrovit jasan govor bio poslanika selem, da su mislili da gotovo više poslije, znači kao da je zadnji. Zato je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem praktikovao i da govori sallu salatem uvaddi, klanjajte namaz onoga koji se oprašta dunjaluka. Znači kao da će klanjat i kad preda selam završi sa dunjalukom. Završi sa dunjalukom. Znači klanjajte namaz, jer u takvoj situaciji čovjek osjećajnije i bolje ispunjava određeno djelo. Više ga osjeća njegovu vrijednost i tako dalje i tako dalje. Potom se postavlja pitanje. Vidimo čak i ashabi žalili su se radi Allahovom poslaniku da su, dok su sa njim, osjećali kao da su u džennetu i da su bili puno bolji, jači. Međutim, poslije bi posustali, ne bi upotpunili određene stvari. Pita se zašto? Postavlja se pitanje zašto? Normalno, da rekli smo prije svega, definicija islamskih učenjaka sunneta od džemata jeste pojašnjenje da iman jača i slabi. Potom, kažu islamski učenjaci, od mudrosti jeste da čovjek nekad i pogriješi i da je osobina čovjeka da pogriješi i tako dalje, jeste da bi možda, ako bi čovjek se uspio sačuvati griješenja, da se ne bi onda mogao sačuvati uđba, samodopadanje, takve stvari, pa bi opet šetan uradi ono što i želi da uradi, jeste da zavede umet i da ljude opet dovede do određene propasti, znači samo na drugi način. Kaže i potom ashab, znači, oporuči na Allahu poslaniče.
vidimo koliko su ashabi radijallahu anhu nastojali da se iskoristi vrijeme s poslanikom selem i da što više određenih stvari nauči. Znači prvo što jesmo osjetili da te kao da se opraštaš sa nama, stani malo. Te nam reci nešto, poruči nam, nauči nas nečemu da ne zaboravimo nešto što će nam koristiti u našem životu. Pa i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme oporučuje bogobojaznost prije svega, i kažu to je nasihat i prijašnjih i budućih generacija. Walaqad sa'ina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mi smo, kaže Allah dž.š.a.n., poručili i onima koji su prije vas dobivali knjigu, prijašnjim narodima i vama, da se samo Allaha dž.š.a.n. bojite. I kako se u suri Al-Hujurat napominje, inna akramakum inda Allahi atqakum, da je kod Allaha dž.š.a.n. najodabraniji i najbolji robovi oni koji ga se najviše subhanahu wa ta'ala boji. To su najodabraniji njegovi robovi. Potom, drugi nasihat jeste pokornost halifi ili muslimanskim vladarima u islamskoj državi, znači pokornost. Jer u tome, kako islamski učenjaci kažu, leži veliki hajr i korist za ummet. Jer mi vidimo sad i koliko bi stanje ummeta bilo mnogo bolje da postoji hilafet kakav takav. Da je halifa koliki toliki grešnik, fasik, nepravedan, ali bi opet velik, bolje stanje ummeta bilo i ummet bi bio sigurno u boljem stanju nego danas. I preneseno je od vremena mnogih nepravednih muslimanskih halifa koji su isticali po nepravdi ili po nekom zulmu, ali opet čast muslimana i čast vjere islama je bila više čuvana i više cijenjena i više se muslimani poštovali, iako je na njihovom čelu znači bio nekada i grešnik. Nekada i grešnik koji je možda silom ili na neki drugi način dobio vlast. Zato islamski učenjaci Ehle Sunneta vel Džemata smatraju znači pokornost muslimanskim vladarima znači obavezno, kao što vidimo i ovdje, i ne dozvoljavaju izlaženje znači borbu protiv njih, osim znači ako je u pitanju kufr ili šta ja znam određene stvari gdje se jasno narušava vjera islam i gdje oni koji žele da svrgnu tog vladara imaju snagu i tako dalje, što znači govori koliko je bitno da ummet ostane koliko toliko jedinstven. Pa kaže poslanik selem, oporučujem vam poslušnost i pokornost, pa makar vaš pretpostavljeni, makar vaš vladar, vaš halifa bio i rob. U drugim prevodima se kaže i crni abesinski rob. Znači onaj koji je izgledom i ružan i neprivlačen sam toliko, pa makar i da je on vladar, treba da mu se pokoravati. Ovdje se postavlja pitanje. Da li rob može biti vladar u islamskoj državi, u šerijatu? Idžma islamski učenjaka, na čemu su složni islamski učenjaci, jeste da je od uslova imameta ili šartova imameta da vladar bude slobodan, da nije rob. Što znači da rob ne može biti vladar. Dobro, zašto? Poslanik selem u hadisu govori. Govoreći, znači, situaciju, toliko slikovito govori, odnosno, toliko govori koliko je važno, pa makar da i rob bude. Islamski učenjaci kažu, ako bi se desilo da rob dobije toliku snagu i povede znači ljude za sobom i dobije vlast na silu, da mu je to, u toj situaciji obavezna pokornost. Iako u osnovi znači šta? Da se bira, ne može robiti. Ali ako silom dobije vlast, i jedan od priznatih načina vlasti u šerijatu jeste i onaj koji je silom. Znači način je nedozvoljen, haram, ali je obavezna pokornost onome ko na takav način dođe na vlast. Pa makar i silom došao obavezno. Koliko drži? Normalno. Jes, normalno. Čak i tu imaju pojašnjenja. Šta ako je u pitanju veliki griješnik? Šta ako ovako? Čak ako je u pitanju određene situacije, znači iznimne situacije gdje imaju jasna pravila. Kad, u kojim uslovima i pod kojim
u kojim situacijama je dozvoljeno dignuti se protiv vladara. Jedan od šartova gdje navodi, islamski učenjaci kažu da oni koji žele da svrgnu određenog vladara, da mora imati snagu. Ne da ustanu pa da im pomlati, kao što je se dešavalo. Smlati im, začas i gotovo, pobije hiljade ljudi i gotovo, nema više. Znači opet veća šteta nego korist. Jer islamski učenjaci kažu, nama nije u cilju da svrgnemo pojedinca sa vlasti, u pitanju država muslimanska, nego nama je u cilju da se taj pojedinac promijeni onako kako islam traži. Znači nije nam bitno da skinemo tog čovjeka toliko visokog, teškog, tako izgleda. Ne. Nego da na toj vlasti bude bogobojazan čovjek, da se on, pa on ako se promijeni, alhamdulillah. Ne promijeni se, znači nije nam cilj njegov izgled ili šta ja znam, nešto drugo, nego da se on drži načela islama. Potom, dalje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, oni koji će živjeti poslije mene, znači oni koji dolaze poslije mene, vidjet će veliko razilaženje umeta. Što je od stvari koje potvrđuju istinitost poslanstva poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer vidjeli smo da nakon, znači čak od hilafeta, od smrti Omera radijallahu anhu, dolaskom hilafeta Osmana radijallahu anhu, počinju fitneti, nemiri i Osman ubijen. Drugi halif, treći halifa Osman ubijen, četvrti ubijen. Znači dolaze šta? Dolaze, pojavljuju se nemiri, fitneti i razilaženje među muslimanima, gdje čak je često puta i sablja presuđivala. To su znači iskušenja koja se pojavila u umetu. Na jednu stranu, na drugu stranu, ako se dođe do razilaženja u vjeri i mnogim stvarima, jednostavan nasihat koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje umetu, upućuje muslimanima, jasna stvar. Šta da radite u takvoj situaciji? Na vama je da se držite mog sunneta. Prvo! A u drugoj predaji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ostavio sam među vama dvije stvari. Ako ih budete čuvali, nećete nikad otići u zabudu. Znači, ostaćete na pravom putu. Kur'an, Allahovu knjigu i moj sunnet. Ovdje poslanik selam navodi sunnet. Šta je prvo na vama? Obratite se i držite se mog sunneta. I zato nije ni čudo što danas većinski dio umeta tumara u zabludi, u problemima. I nikada se iskoprca i da se riješi tih problema. Zato što ne izvršavaju ili ne pristupaju problema njihovom rješavanju nakon kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Prvo što je, kad vidite razilaženje, šta? Vratite se mom sunnetu. Jer tu je rješenje, drugoga nećete moći naći. I danas zato vidimo nejedinstva, problemi, sve ne rješavaju se, samo se šta gomilaju. Sve veći problemi različiti vrste, rješenja se nikak kako treba, ispravna rješenja ne donosi. Zato što se ne postupa onako kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao umet da postupi. Potom kaže sunnet mojih ispravnih halifa. Sunnet mojih ispravnih halifa. Odnosno praksa njihova. Što govori da stavovi i mišljenja četvorice halifa imaju posebno mjesto u odnosu nad ostalim ashabima. Čak To je pravilo koje je poslanik sada ovdje postavio. Pazi, to je jedno pravilo. Ne kažeš da, nećemo reći sad to je pravilo koji recimo šta ja znam, to važi uvijek za svaku oblast, ali uopšteno u životu, znači jedno životno pravilo koje važi za ummet u svakom pogledu, bilo da sudiš, bilo da si u ibadetu, bilo da si u međuljudski odnosi, bilo da je spor u braku, među muslimanima, uvijek se vraćaš, je sve oblasti. Jer ako kažemo, mi uvijek kažemo, islamski učenjaci napominju i kažu, izvori islama, uvijek nabrajaju tamo u pravu četiri izvora. Kažu Kur'an, sunnet, iđma i kijas. Ali šta je opet osnova svega? Kur'an i sunnet.
Šta je osnova ta dva izvora Kur'an? Znaš? Jer recimo, kad je upotrebljen, kad je naveden kao iđma i kijas izvor, zato što ima načina ili može se i na taj način određene stvari donositi. Ali opet putem čega? Opet putem Kur'ana i sunneta. Razumiješ? I ako kažemo da se vraćamo sunnetu, to automatski znači vraćanje i Kur'anu. I ne može sunnet, sunnet je došao, kako ga Kur'an opisuje? Li tubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Da pojasni, znači dali smo ti hikmet koji islamski učenjaci tefsire, mufesiri u ovom ajetu ga tefsire sa sunnetom, da bi pojasnio ono što im se objavljuje, odnosno da im se Kur'an objavljuje. Da bi tim objasnio Kur'an. Koji je sunnetski ajet? Ne znam tačno koji je kur'anski ajet. Ne znam. Ovaj, ali da pojašnjava šta? Kur'an. Znači svrha sunneta šta je? Da pojašnjava Kur'an. Da pojasni šta? Kur'an. Da pojasni Kur'an. I zato su islamski učenjaci rekli, kad su pojedini pojavljivaš uvek, kako kaj određene stvari ovaj se zabranjuju ili naređuju, a nema nigdje u Kur'anu. Kaže sam što nas, kako nema, ima. Nidi kaj, ja prošto čitav Kur'an nisam našao. Kaže, ima. Oma atakumur rasul fahudhu. Ono što vam Allah poslanik sa osvijem daje, to uzmite. Za bilo koju stvar, kad su dolazili pitali, postavili pitanje kako kad određenu stvar zabranjuju i naređuju, a nigdje nema u Kur'anu. Navodi ajet, kaže ovo je Kur'an, ima u Kur'anu. Kur'an naređuje da se slijedi sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što vidimo da praksa četvorice halifa znači ima posebno mjesto. I kažu islamski učenjaci, ukoliko dođe do razilaženja između stava jednog od četvorice halifa i ostali ashaba, da se daje prednost mišljenju četvorice halifa. Između ostalih njih naročito kažu Omeru. Što je recimo bilo mišljenje i imama Ahmeda. I šta ja znam neki islamski učenjaka, zato što kažu iz razloga, zato što je Omer nekoliko puta je potvrđena istina na njegovim ustima. Znači da je njegov stav bio istinit. Odnosno ono što je on zagovarao. Što je mulhem. Mulhem znači potpomognuto stanje Allaha Dželešanu kao određeni osjećaj ili nešto, jedno čulo dodatno u odnosu na ostale ljude. I s druge strane kažu mušavare, zato što mu je bila praksa da se uvijek savjetuje sa ostalima sahabima. Znači bila mu je praksa da se po pitanju mnogih stvari odmah savjetuje sa sahabima. Znači ne bi odmah on žurio da donese svoj lično stav, nego bi se savjetuo. I zato kaj to su dvije stvari koje daje prednost mišljenju, znači Omera djelom. Ovdje kažu, dobro, kako sad? Kaže islamski učenjaci, fadilet je poznat. Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija. To je redoslijed fadileta u islamu. Međutim, to ne znači da u svakom pogledu je jedan bolji od drugog. Da je u svakom pogledu Ebu Bekr bolji od Omera. Ili da je Omer bolji od Osmana. Znači, svaki ima određeni situacija, osobina koji su bile bolji od onog, ali je uopšten poredak Ebu Bekr, Omer, Osman i Alija. A šta je recimo za ashabe koji su hadisu spomenuti, hadisu možem s nekada spomenuti, recimo Ibn Abbas, čini se i spomenuti sa Abdullah ibn Mas'ud, kad kaže poslanikom, prije prednika to uzmite bez rezerva. Sad sam ti rekao, pojedini fadileti, recimo ko što ima Muad ibn Džebel, ne znam koji je ashaba, za njega Allah poslanik sallam rekao da najučeniji ashab u halalu i haramu je taj, ne znam koji ga od njih spomenuo, ne sjećam se. Muad ibn Džebel, tako. Ovaj, što znači da sad sam ti rekao pravilo, islamski učenjaci uopšteno redoslijed, znači da je četvorica halifa, da su odabrani od ostali ashaba, odnosno prvo ide redoslijed desetorica odabrani, odnosno koji su obradovani džennetom, nad ostali, potom od njih desetorice je četvorica halifa, od četvorice halifa znači najodabranije Ebu Bekr, pa redoslijed ide na kom se složili ehli sunne vel džema, da ide Ebu Bekr, Omer, Osman i Alija. E sad, fadileti jedni između ostali, ne mora znači da je svaki od njih bolji od onog recimo koji je ispod njega. Da je u svakom pogledu Ebu Bekr bolji od Omera. Može Omer imati neke osobina koji su bolji od osobina Ebu Bekra, ali uopšteno. Također, i pojedine stvari kod drugih ashaba mogu biti bolje osobine od osobine četvorci halifa. Kao što je recimo bio Ibn Mesud poznat kao Mufesir. Razumiješ? Ibn Mas'ud. Muaz ibn Džebel, znači u halalu i haramu. Ne znam kojeg je ashab, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je najbolje poznaje feraid, nasljedno pravo.
Znači, oni su imali jednu osobinu. Bili su učeni u određenoj oblasti, ali to ne znači da je njihov fadilet veći od fadileta drugi ashaba. Razumiješ? Jest, potom Hudejf ibn Jeman je bio sahibu sir, čuvar tajni. E, čuvar tajni između četvorce halifa, niko od njih nije bio. I Omer mu dolazi, pazi, znači Omer mu dolazi i pita ga, jel mene Allah poslanik selam naveo od munafika? Pita ga. Znači, umjesto da gledajući sad neki redoslijed, znači on im treba o njemu da kaže, jer je ono da brani. Razumiješ? Međutim, sad kažem, to ne znači da fadileti su uvijek u svakom pogledu bili bolji od drugih. Kao što je recimo prilikom davanja jedne beje, poslanik selam uzeo svoju jednu ruku i drugu i rekao ovo je za Osmana. Osman nije bio tu prisutan. Ovo je za Osmana. Nije to nikad uradio za Ebu Bekra, niti je uradio za Omera. Međutim, rekao je, ovo je šta? Za Osmana. Prisega, jes. Sam sa sobom se rukovao. Poslanik selam ovo rekao, ovo je rukovanje, odnosno prisega na ime Osmana. Znači, kao da je Osman tu uradio. Potom, Osman, recimo, je bio, ženio dvije kćerke Allahov poslanika. Dok ostali nisu. Ili šta ja znam. Znači, u određenim situacijama su neki imali veći fadilet od drugih. I na kraju, znači, još... I još, znači, na kraju hadisa napominje se ono što smo već imali predavanje od novotari i mislim da smo po pitanju toga prilično spomenuli korisnih stvari. Na kraju samo napomenu da se novotarija, znači, dijeli na dva glavna dijela novotarija o vjerovanju, kao što je novotarija haridžija po pitanju mesele da veliki grijesi izvodi iz islama. I može biti novotarija vezana za djelo, kao što je recimo zajednički zikrovi, tako dalje, tako dalje. To je otprilike, znači, ukratko što se tiče koriste ovog hadisa. Molim Allah dželešanu da nam oprosti grijehe. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu i najuči jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njega nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Ya ilahi al-hurr.